Gradska opština Kostolac u saradnji sa Srednjom tehničkom školom Nikola Tesla Kostolac uz podršku Ministarstva omladine i sporta poziva kandidate da se prijave za besplatnu obuku zavarivača. Konkurs je otvoren od 26. maja do 10. juna 2015. godine. Projekat predviđa obuku za 40 polaznika koji će steći sertifikat za ručno elektrolučno zavarivanje, zavarivanje gasom, CO2 mag zavarivanje. Po završetku obuke svim kandidatima bit će testirani, a 30 najuspešnijih dobit će priliku da se zaposle u privrednom društvu Prim Kostolac. Obuke počinju u junu, a finalno testiranje kandidata od strane poslodavaca bit će organizovano po završetku obuka u mesecu septembru tekuće godine. Obuke će biti sprovedene u tehničkoj školi sa domom učenika Nikola Tesla u Kostolcu i privrednom društvu Prim Kostolac. Koji su kriterijumi pri rangiranju na konkursu možete saznati na sajtu Gradske opštine Kostolac www.kostolac.org.rs. Tekst konkursa biće istaknut i na oglasnim tablama Gradske opštine Kostolac, Nacionalne službe za zapošljavanje filijala Požarevac, kao i Nacionalne službe za zapošljavanje filijala Požarevac, ispostava Kostolac.